Ovakav tempo i ovakav nivo izgradnje dokazuju da su realna i najsmelija očekivanja. Od nekadašnje Juge ostalo su samo sećanja i podeljena mišljenja. Vrlo je verovatno, dragi gledaoče, da si od baba i deda čuo ono da mi je cenjeni pasoš, radno vreme do 2, shopping u Trstu, more. Kao deca smo učeni da smo zajedno veći i jači i dok je to u dosta situacija zapravo tačno, 90-ih smo zaboravili na bilo kakav vid bratstva i jedinstva. Međutim, u ovom videu nećemo zalaziti u te detalje i dodatno sipati sona i dalje svežu ranu, već ćemo se pozabaviti idejom ponovnog ujedinjenja iz političke i ekonomske dobiti. Uostalom, to nas je onako sve čeka u Europskoj uniji pre ili kasnije. Možda ipak i nikad. S obzirom da su se granice i imena Jugoslavije dosta menjale od nastanka 1918. pa sve do 2003. možemo da izaberemo samo jednu i izabrat ćemo ono najpoznatiju i najstabilniju, a to je Titova Jugoslavija, odnosno SFRJ. Juga je obuhvatala današnjih 6 nezavisnih država, međutim, pošto vjerojatno znate koje su, samo ćemo brzo da ih prođemo. Ovu i ovu. I također obuhvata još jednu delimično priznatu državu koja je u stvari deo jedan od ovih 6. Ajde sad da vidimo kako bi se poneli odnosu na europske sile. Ova Jugoslavija se prostirala na oko 255.000 km2 i bila je najveća država na Balkanu i da su jedini i dalje bi ostalo tako. Juga bi bila 77. u svetu po veličini, između Gabona i Gvineje, ali pošto to verovatno apsolutno ništa ne znači, uporedit ćemo je sa evropskim državama. U Evropi bila bi čak 11. po veličini, ispred i Velike Britanije, međutim i dalje manja od Italije, Poljske, Nemačke, Španije i Francuske. Sa dolaskom 90-ih, opšte je poznato da su mnogi ljudi emigrirali sa ovih prostora. Kada to spojimo sa negativnim prirodnim priraštajem koji je usledio, vidimo da je Juga jedna od samo 23 države u svetu u kojoj se stanovništvo konstantno smanjuje. Ocenjuje se da je 1991. godine Jugoslavija imala 23,2 miliona stanovnika, dok bi da su jedini imala 21,3 miliona, odnosno 5 puta manje od moje zlato od Milice Todorović. Ipak, sa tom populacijom Jugoslavija bi se spustila sa 36. na 58. mesto u svetu. Neće ni pokušati da izgovorimo ovu zemlju. U Evropi Juga bi bila čak 9. mesto između Poljske i Rumunije i ispred država poput Holandije i Belgije, međutim iza svih kapitalnih država Evrope. Najnaseljenija država bi dalje ostala Srbija sa 7 miliona stanovnika, zatim idu Hrvatska i Bosna i Hercegovina, dok je na dnu Crna Gora. Da se danas ujedine ove zemlje, struktura stanovništva bi bila još komplikovanija nego pre, kako zbog drastične promjene u stepenu rasta stanovništva u određenim delovima zemlje, tako i zbog mnogobrojnih bojkotovanja popisa stanovništva u ovim državama. Srbi bi i dalje bili najmnogoljudniji narod sa 36% ukupnog stanovništva, isto kao i 1981. Hrvata bi procentualno bilo malo više, odnosno 21%. Najveće promjene je što bi Albanci skočili sa 5. na 3. mesto sa preko 10% stanovništva. Zatim slede Bošnjaci koji su odmah ispod, a zatim i Slovenci. Makedonci i Crnogorci ne bi menjali mesta, imali bi 6 i 1,5% respektivno. Najveća manjinska zajednica bili bi Romi, za koje se procenjuje da ih na ovim prostorima ima oko 700.000. Pravoslavci sa nešto više 9 miliona pratilaca bi činili skoro 43% stanovništva, zatim slede katolici sa 5,8 miliona, odnosno 27% i muslimani sa 22%. Vrlo je verovatno da bi sa svojih preko 1,6 miliona stanovnika glavni grad nove Jugoslavije bio Beograd kao najveći i istorijski glavni grad svih Jugoslavija. Najveći gradovi iza njega su Zagreb, Sarajevo, Ljubljana i Skopje. Također smo i upoznati sa činjenicom da su ex-ju zemlje stagnirale od 90-ih pa do danas. Zapravo jedino je Slovenija ostala gotovo netaknuta početkom rata i par godina kasnije dostigla svoj BDP iz 1990. A mi od Srbiji, mi smo daleko od toga, ali srećom to je Beograd na vodi. Jugoslavija je 1990. bila čak 21. najveća ekonomija u svetu i 12. u Evropi, odmah iza Švedske i Belgije. Međutim, kako su sledili ratovi i kriza, da se sad ujedini Jugoslavija, naša pozicija bi bila dosta niža na tim listama. Sa sadašnjih nominalnih 170 milijardi, Juga bi bila 54. u svetu i 21. u Evropi. Prosječan nominalni godišnji dohodak jednog Jugoslovena bio bi $8.000, odnosno jedva četvrtina do onog u Europskoj uniji i ispod svetskog proseka. Međutim, ta cifra varira drastično od regiona do regiona. Najviši dohodak po osobi i ujedno najviši standard bi imali Slovenci, dok je najsiromašniji region, takozvano Kosovo, koje je čak 5 puta siromašnije od Slovenije. Međutim, po nekim random podacima sa Wikipedije ispada da Makedonija ima čak niži standard života od Kosova. Ali nemojte da verujete u sve što pročitate sa Wikipedije. Isto kao i za BDP, najveća neto plata u Sloveniji iznosi preko 1000 evra mesečno, dok je Makedonija ispod 370. Uvek se govorilo da je Jugoslavija imala moćnu vojsku i to je bilo tačno. Mnogi su smatrali
smatrali da je njena vojska bila čak četvrta najjača u Evropi. Broj aktivnih vojnika je bio čak 230.000 i imala je još oko 3,2 miliona rezervista, dok je danas taj broj na oko 90.000 i 77.000 respektivno, što nastavlja dosta ispod nivoa bilo kakve vojne sile, ali ipak ispred zemalja poput Australije i Kanade. Sve u svemu, Nova Jugoslavija ne može da parira nekadašnje. Broj stanovnika se smanjuje i taj trend se ne zaustavlja. Ekonomija je praktično stagnirala, a vojska je gotovo nepostojeća. Međutim, u nekoj utopiji gde se loša prošlost nije ni desila, Jugoslavija kao jedinjeno tržište u kojem žive bratski narodi nije loša zamisao. Tom idejom i mnogim drugim koji obuhvataju ujedinjenje Slovena bavili su se balkanski i slovenski intelektualci vekovima unazad, o čemu će biti priča u nekom od narednih videa. Ako vam se svidio video, zabodite neki like, share i subscribe. Ima nas sad i na Twitteru, Instagramu i Facebooku. Vidimo se uskoro.